Na sednici Skupštine opštine Sjenica tajnim glasanjem Munib Mujagić je smenjen sa mesta predsednika opštine Sjenica. Za njegovu smenu glasalo je 20 odbornika. U zahtevu za zakazivanje vanredne sednice Skupštine Sjenica je osim inicijative da se sednica održi bila i tačka dnevnog reda, a to je razrešenje Muniba Mujagića sa mesta predsednika opštine Sjenica. Samostalni odbornik Fadil Nikšić imao je svoje viđenje celokupne situacije. Pa iz razloga da objasnim svim građanima opštine Sjenica da ovo ništa nije tragično, lijepo je bilo kada je gospodin Mujagić pravio vlast sa Dinom Kurtovićom, lijepo je bilo kada je gospodin Mujagić pravio vlast sa SDP-om, Nerminom Kamberovićom, sve je to bilo lijepo, braski, a danas nešto ljudi doživljavaju tragično. Vlasti dolaze, prolaze, smenjuju se na najdemokratskiji način i treba to tako prihvatiti. Kako oni sebe nazivaju stožerni, oni su vrijedni, sposobni, izbori su za 3 mjeseca, pokazat će oni to narodu šta i kako je. Ja želim da kažem svim građanima opštine Sjenica, Sandžaka, sve laži koje su iznijeli na moje ime su gnusna neistina. Munib Mujagić, Rejhan Kurtović i Usame Zukorlić, ovde su ljudi koji sede, kolege odbornici, na cijelom internet portale, društvenim mrežama napisano je moje ime da sam izdajnik. Ja nisam nikog izdao, ja sam ukazao i tada na njihove nečasne radnje i tada sam ukazao na ove danas što nisu došli da rade sve za svoj interes i za svoj džep i danas to potvrđujem. Ja sam ostao na onome kursu, na pravome kursu, muftinog puta. Ovde želim, iako sam danas sam, pred svima vama da kažem i to ću biti uvijek. Predsednik Skupštine opštine Sjenica Nermin Kamberović je rekao da je smena Muniba Mujagića izvedena u skladu sa zakonom. Obavljeno je tajno glasanje, a za smenu Mujagića glasalo je 20 odbornika, što je većina u tamošnjem lokalnom parlamentu. Za 14. Za 15. Za 16. Za 17. Za 18. Za 19. Za 20. Upravo ste prisustvovali tajnom glasanju u skladu sa zakonom, odnosno poslovnikom o radu Skupštine opštine Sjenica, tački dnevnog reda razrešenja predsednika opštine Sjenica Muniba Mujagića. Postupak tajnog glasanja je sproveden i komisija je izvestila ovaj dom, odnosno prisutne odbornike, da je sa 20 glasova za, nijednim protiv, upravo aktuelni predsednik opštine je razrešen dužnosti predsednika opštine prije isteka njegovog mandata. Sa razrešenjem predsednika opštine, u skladu sa zakonom, razrešeni su po automatizmu i njegov zamenik i svi članovi veća opštine Sjenica. Sad, predsednik opštine, odnosno skupštine, daje predlog lica koje bi kandidat, znači daje kandidata za novog predsednika opštine, a kandidat za predsednika opštine daje predlog za članove veća, odnosno svog zamenika. Ide se opet na tajno glasanje istim redosledom, onako na prozivku, kako ste videli kako je to bilo malo pre, i broji se i ako bude 20 odbornika, minimum 20 odbornika za, imenovaće se naravno nova izvršna vlast opštine Sjenice. Kamberović se osvrnuo i na koalicioni sporazum koji je prethodno potpisan. Mi smo imali potpisan koalicioni sporazum od pre neki dan Stranka demokratske akcije, Sandžačka demokratska partija, odnosno SDP, i grupa građana Aldin Dino Kurtović. Aldin Dino Kurtović i grupa građana je danas nije bila prisutna na sednici Skupštine opštine iz njemu samo poznatih razloga. Samo 2 dana prije toga je ovde kritikovao upravo ovog predsednika opštine Muniba Mujagića za nekakve malverzacije koje je on isticao u to vrijeme. Danas nije bio spreman da isto tog predsjednika kojeg je kritikovao za raznorazne radnje i podrži njegovu smenu, nego jednostavno nije došao sa svojim odbornicima, ali ništa strašno, već viđena stvar od grupe građana. Za zakazivanje sednice prethodno je podnet zahtev Skupštini opštine Sjenica. Upravo ste prisustvovali vanrednoj sednici Skupštine opštine Sjenica koja je zakazana na zahtev više od 13 odbornika Skupštine opštine
Sjenica, pri tome ne pominjem da ovaj dom, ovaj saziv čini 39 odbornika. Jedna trećina je dovoljna da bi se na zahtev te jedne trećine odbornika zakazala, odnosno održana sednica, a u tom samom zahtevu je osim inicijative za sednicom bila i tačka dnevnog reda, to je razrešenje aktuelnog predsjednika opštine Muniba Mujagića. U zahtevu koji su dostavili meni kao predsjedniku Skupštine navodi se više razloga. Kad ovaj deo koji je vezan za predsjednika opštine tiče se isključivo njegovog odnosa prema građanima opštine Sjenica, prema investicijama, prema radu, odnosno neradu predsjednika opštine, imajući u vidu da smo svi mi ovde poslati od strane naroda. Narod nam je dao podršku da bi ga zastupali, odnosno njega i njegove interese, a ne da bi štitili isključivo i samo ličnu svoju fotelju. Inicijativu su podneli odbornici Stranke demokratske akcije, njih 10, i bilo je grupa građana Aldin Dino Kurtović, Fadil Nikšić kao samostalni odbornik i Fadil Seferović kao samostalni odbornik, odnosno odbornici koji su nekada bili na listi SPP-a, sada više nisu, nego su obavestili ovaj dom da su samostalni i da će dalje nastupati kao samostalni odbornici. Ni nakon pauze od 2 sata nije bilo većine za nastavak rada sednice Skupštine opštine Sjenica. Da, nakon prozivke odbornika, prisutnog odbornika dolaze u sali, konstatujem da nemamo kvorum za dalji rad i odlučivanje. Odlažem nastavak prve vanredne sednice za srijedu 29.11.2023. godine sa početkom u 10 časa.